Spasi, pomiluj, zapazi, neso Tvoja ta blagodat. Gospodi, pomiluj. Smolovaj Kira, presveta da prečista, preblagoslovena, slavna, vladičica naša, Bogorodice i Sekunaš, Deva Marija. Sosite sveti, sami ne se veden, drugi si od naš život, na Hrista Boga da go predademe. Zašto Tvoje je vlasta i Tvoje je carstvo, da i sila, da i slava, da na Otec, Oti, Sin, Oti, Sveti, Ot, Duh, sega i se koga živo večni vekovi. Amin.